Izbegla prognana i raseljena lica vode se kao posebno ugrožena grupa ljudi. Veliki broj njih živi ispod granice siromaštva. Srbija je prolazila kroz razne ratove, pa je tako zemlja sa najvećim brojem izbeglica u Evropi. Mi smo na nekom vrhuncu te neke izbjegličke krize imali 650.000 izbjeglica. Danas na našu sreću taj broj je daleko manji. U ovom trenutku imamo 66.000 lica sa izbjegličkim statusom, od kojih se polovine lica sa statusom nalazi upravo na teritoriji AP Vojvodine. 1996. godine u Srbiji je postojalo 700 kolektivnih centara u kojima je živalo 50.000 ljudi. Danas je taj broj manji, pa u Vojvodini postoje još 3 kolektivna centra koja će uskoro biti zatvorena. Plan je da do 2016. godine ovi centri u našoj zemlji više ne postoje. Sve ove godine mi sprovodimo te programe zatvaranja kolektivnih centara koji ne predstavljaju prosto zatvaranje ključu vrata, već obezbeđivanje trajnih i održivih stambenih rešenja koje omogućavaju prelazak korisnika kolektivnih centara u neke dostojanstvene uslove života nakon čega se vrši zatvaranje. Najveći broj izbeglih ljudi u Vojvodini živi u Šidu i Inđiji. Pored projekata s Evropskom unijom i Sjedinjenim Američkim Državama za obezbeđivanje domova ovim licima, postoje i problemi u saradnji sa određenim zemljama, kao što je sa Hrvatskom, i to u rešavanju stambenih prava i penzija.